Uvaženi gledaoci, pratite Topa 1. Ja sam Nevena Cvijević, a ovo su najvažniji vesti dana. Andrija Mandić kazao da se Crna Gora i dalje koristi kao platforma za napade na Srbiju. Mitropolit Crnogorsko-Primorski i Joanikije pozvao političke subjekte na dogovor. Loša vijest za vozače, poskupljuje gorivo. Slijede tropski dani. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Andrija Mandić, kazao je da se od krize vlade i parlamenta nije čuo sa Zdravkom Krivokapićem, jer je, kako ističe premijer, u posljednje vrijeme više javno i tajno razgovarao sa predsjednikom Milom Đukanovićem, a rezultat tih njihovih sastanaka su upravo odluke donesene u Crnogorskom parlamentu. Mandić je kazao da je premijer Krivokapić obećao da će Crnom Gorom teći med i mlijeko, a da nakon 200 dana rada njegove vlade imamo ekonomsku katastrofu. Za 200 dana čvrstih obećanja od strane premijera i navodno ekspertske vlade kako će u Crnoj Gori da poteknu med i mlijeko, kako šleperi para čekaju na granici, kako investitori su u takvoj gužvi da ne zna da li će zgrada vlade Crne Gore moći da prihvati toliko velika očekivanja i najezdu investitora, da mi danas nemamo nijednu investiciju u Crnoj Gori, da mi nemamo nijedno novo radno mjesto otvoreno, da mi imamo jednu ekonomsku katastrofu i ekonomski slom. Mandić je kazao da je Krivokapić na dobrom putu da, kako je naveo, ponese žig izdajnika. Nije lako nositi žig izdajnika. Nije ga nosio lako ni ovaj Sekula Drljević. Nije ga lako nosio Novak Ilibarda, čovjek koji je naslednik Sekule Drljevića. Sada Krivokapić je na dobrom putu da taj žig izdajnika prosto postavi tako snažno na svoje čelo da mu ga niko ne može obrisati. Mandić je zaključio da je sada više nego jasno zašto predstavnicima Demokratskog fronta nije bilo dozvoljeno da budu dio nove izvršne vlasti. Premijer Zdravko Krivokapić reagovao je na navode Andrije Mandića poručujući da je posvećeno čuvanju i razvoju Crne Gore i njenom ekonomskom jačanju. Ja sam u životu izdavao samo naučne radove i knjige, a šta su sve izdali profesionalni Srbi i profesionalni Crnogorci, znaće se vrlo brzo, navodi se u reagovanju premijera Krivokapića. Mitropolit Crnogorsko-Primorski Joanikije pozvao je političke subjekte na dogovor, poručivši im da ne smiju iznevjeriti narodno povjerenje. On je istakao da su svi oni koji nijesu ispoštovali narodnu volju vrlo brzo pali u zaborav. Mitropolit Crnogorsko-Primorski Joanikije nakon službe u manastiru Stanjevići prokomentarisao je rezoluciju o Srebrenici pitajući zašto crnogorska vlast ne spominje zločine u Jasenovcu, Jadovnu i Velici. Nakon toga, mitropolit je predvodio litiju u Budvi povodom slave grada i u besjedi ispred hrama Svete Trojice pozvao vladajuće partije da moraju opravdati ono što im je narod povjerio. Neka svima ovaj praznik donese radost i našoj državi i onima koji vode ovaj narod u smislu političkom. Neka da razuma i prosvjećenja srca i duše da sjednu, da razgovaraju i da se dogovore. Joaniki je čelnicima vlasti poručio da ne smiju biti neodgovorni prema narodu. Ako se pokažu neodgovorni, brzo će otići u zaborav. To je... Vicešampion u boksu Petar Liješević nosio je krst na čelu kolone, a litiji su prisustvovali čelnici lokalne samouprave Marko Bato Carević i Krsto Radović, kao i članovi opštinskih odbora Demokratskog fronta i Demokrata. Patrijarh Srpske pravoslavne crkve Porfirije kazao je da je usvajanje rezolucije u Srebrenici u Crnogorskom parlamentu namijenjeno da polarizuje i dijeli narode. On je istakao da su predstavnici vlasti u Crnoj Gori iznevjerili povjerenje mitropolita Crnogorsko-Primorskog Amfilohija. Oni su iznevjerili povjerenje mitropolita. Iznevjerili su samim tim. Usuđujem se da kažem i blagodat Božiju. I stavili se u službu sila ovoga sveta, koje postoje, braćo i sestre, isključivo i samo na polarizacijama.
Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović optužio je državno rukovodstvo Srbije da komentarima povodom usvajanja rezolucije o Srebrenici u crnogorskom parlamentu čini ogromnu štetu Srbiji i srpskom narodu. Đukanović je tokom posjete Baru kazao da ukoliko dođe do pada vlade, to po automatizmu ne znači raspisivanje novih izbora. Pojedini ljudi, u ovom slučaju mislim na odgovorne ljude iz državnog rukovodstva Srbije, sve sa ekskluzivnom, monopolizovanom brigom za zaštitu interesa Srbije i srpskog naroda, zapravo ovakvim komentarima, kakve ste vi citirali, zapravo čine ogromnu štetu i Srbiji i srpskom narodu. Ministarstvo vanjskih poslova Crne Gore kritikovalo je zvaničnike Srbije zbog komentara o zaštiti pripadnika srpskog naroda u Crnoj Gori i o rezoluciji o Srebrenici. U resoru kojim upravlja Đorđe Radulović ističu da sve ono što slušamo i čitamo ovih dana iz Beograda samo je nerazumljivi i čudni motivima inspirisani pokušaj političkog i medijskog spinovanja teksta rezolucije o Srebrenici, usmjeren direktno ka vladajućim strukturama Crne Gore. Predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić ocijenio je licemjernim saopštenje Ministarstva spoljnih poslova Crne Gore, dodajući da su besmislene izjave i napadi poput onih da se miješa u unutrašnje stvari Crne Gore, time što je kazao da je rezolucija o Srebrenici uperena protiv srpskog naroda. Sada dobijamo od strane predstavnika vlasti koje su rušile Mila Đukanovića gotovo slične optužbe. Čini mi se da nijesu promijenili čak ni one što pišu saopštenja u ime Ministarstva spoljnih poslova Crne Gore, rekao je Dačić za Tanjug. Na saopštenje Ministarstva vanjskih poslova reagovao je i Demokratski front, navodeći da su ministar Đorđe Radulović i njegov kabinet na istoj ideološkoj poziciji kao Srđe Darmanović i Miodrag Vlahović. Ali nije kriv Radulović što se kao dio diplomatskog kadra DPS-a našao u ovoj vladi, koja je trebala da preslika volju građana koji su pobijedili 30. avgusta, već Zdravko Krivokapić koji ga je odabrao, a koji ovih dana uz DPS Aleksu Bečića, Dritana Abazovića i ostale pokazuje neskrivenu mržnju prema Srbiji i srpskom narodu, navodi se u reagovanju DF-a. Božo Milanjić kazao je da je smijenjen sa mjesta generalnog sekretara vlade Crne Gore isključivo zbog toga što je ostao do kraja pri stavu da treba potpisati temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Biti razriješen od nemoralnih znači biti moralan. Biti udaljen od onih kojima riječ ne znači ništa znači biti bliži onima koji drže do obraza i riječi. Biti kažnjen od onih koji su zaboravili na svoj narod i njegovu volju znači pripadati svom narodu, građanskoj Crnoj Gori i svojoj crkvi, naveo je Milanjić. Sastanak lidera stranaka parlamentarne većine posvećen prevazilaženju političke krize zakazan je za četvrtak, a na njega nije pozvan premijer Zdravko Krivokapić. Poziv na sastanak uputili su predsjednici SNP-a i Demosa Vladimir Joković i Miodrag Lekić. Poziv je, kako se navodi, upućen zbog trenutne nepovoljne i složene političke situacije, kao i odgovornosti parlamentarne većine. Predsjednik Pokreta za promjene Nebojša Medojević kazao je da popis stanovništva mora biti održan ove godine, dodajući da je to optimalan mehanizam za čišćenje biračkog spiska od fantoma. Ažuran i zakonit birački spisak je jedan od najvažnijih preduslova fer i poštenih izbora i svako ko je protiv brisanja fantom birača u suštini je protiv slobodnih izbora, kazao je Medojević. U Crnoj Gori od posljednjeg presjeka registrovano je 17 novo pozitivnih slučajeva koronavirusa, dok nije prijavljen jedan smrtni ishod, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojević kazala je da Crna Gora ispunjava uslove za povratak na zelenu listu Evropske unije. Mi se nadamo da bismo, kada Evropska unija početkom jula bude ažurirala zelenu listu, mogli da budemo dio nje. To bi za naše građane značilo da poslije otprilike godinu dana mogu da putuju bez ograničenja uz, naravno, poštovanje eventualnih posebnih uslova svake države članice. Vrijednost minimalne potrošačke korpe za četvoročlanu porodicu za maj prema podacima Monstata
iznosila je 656,5 eura. Vrijednost potrošačke korpe za četvoročlano domaćinstvo čine minimalni mjesečni izdaci koji se odnose na hranu i bezalkoholna pića i neprehrambene proizvode i usluge, saopšteno je iz Mondstata. A sve vrste goriva u Crnoj Gori biće skuplje od ponoći, saopštilo je Ministarstvo kapitalnih investicija. Eurosuper 95 i 98 poskupit će po 2 centa i u narednih 15 dana će koštati 1,33 eura, odnosno 1,37 eura. Eurodizel će poskupiti 3 centa na 1,19 eura, a lož ulje 2 centa na 1,16 eura. A u Crnoj Gori su jutra pretežno sunčano i veoma toplo. Vjetar uglavnom slab do umjeren, južni i zapadni. Jutarnja temperatura vazduha od 13 do 23, najviša dnevna od 27 do 38 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Topa 1. Ostanite i dalje uz program A1 televizije.